Iz budžeta grada Joveko i prošle godine izdvojeno je 300.000 dinara za udžbenike za decu romske nacionalnosti. Prema podacima koje smo mi dobili od škola, deca romske nacionalnosti uglavnom su skoncentrisane u tri škole, to je Sečenj, Ištvan, Đuro Salaj i Matko Vuković, negde blizu 750 dece romske nacionalnosti ima i mi se zaista trudimo da im svake godine omogućimo što besplatne udžbenike koje oni dobiju preko ministarstva, što preko lokalne samouprave, da bi na taj način poboljšali kvalitet rada sa tom decom u osnovnim školama, a i kao prevencija napuštanja školovanja. Takođe u 2018. godini iz budžeta grada izdvojeno je 2,3 miliona i ta sredstva predeljena su za romsku populaciju pre svega za ekonomsko osnaživanje Roma, za poboljšanje uslova stanovanja Roma i za prevenciju napuštenja školovanja, a kao što je član gradskog veća socijalnog politiku rekao, postoji određeni projekti u kojima grad Subotica učestvuje za poboljšanje uslova života Roma, formiranje mobilnih timova i sve ono što se odnosi, kažem, na bolji kvalitet života ove nacionalne zajednice. Hvala.